pucnjavi je ubijen Milutin Jovičić, bivši pripadnik policije, a ranjeni su Duško Tanović, Goran Gordić i Zoran Nedović zvani Šok, koji su sa prostrelnim i ustrelnim ranama prebačeni u bolnicu na Bežanijskoj kosi. Kako Studio B saznaje, najverovatnija meta napada bio je Zoran Nedović zvani Šok, koji je inače dobro poznat policiji. Do pucnjave je došlo na autoputu Beograd-Šid kod skretanja za ulicu omladinskih brigada. Napadači su bili u Audiju A8 registracije Beograd 2557 i pucali su iz automatskih pušaka na Nedovića i njegovo obezbeđenje, koje se nalazilo u Audiju A4 registracije Beograd 444755. Prilikom pucnjave došlo je do kontakta i oštećenja dva vozila, tako da su napadači izašli iz svog Audija i pokušali da pobegnu. Pokušali su da zaustave jedno vozilo marke Mercedes, koje nije stalo, i na koje su takođe pucali i samo su oštetili desnu bočnu stranu automobila. Tom prilikom u Mercedesu niko nije povređen. Zatim su nasilno oteli vozilo Opel Pickup rumske registracije i sa njim su napustili lice mesta, a to vozilo su ostavili u ulici Bulevar Arsenija Čarnojevića na Novom Beogradu. Policija je pronašla i kapu fantomku i automatsku pušku, a nezbrinuto se saznaje da je privedeno jedno lice koje odgovara opisu izvršioca. Inače, u pucnjavi je ispaljen veliki broj metaka, jedno zalupilo zrno, uletelo je u stan porodice Tatalović u bulevaru Mihajla Pupina, ali na svu sreću niko nije povređen.